Unija studenata je danas povodom protesta koji su organizovani od strane neformalne grupe studenata reagovala i danas smo bili na sastanku, odnosno primljeni smo kod ministra za boračka pitanja, gospodina Nedžada Lokmića, i na kojem smo mi postavili par pitanja, odnosno pričali smo i diskutovali na temu isplate boračkih stipendija za ovu godinu, odnosno 2013-2014, pošto se stipendije isplaćuju, znači, godinu unazad. I mi smo pitali, znači, kada možemo očekivati stipendije, da će biti isplaćena druga rata stipendija. Druga rata stipendija će biti isplaćena u narednih nekoliko dana, s tim da će se pokušati da i treća rata, koja je zakazana sljedeći mjesec, bude isplaćena malo ranije, radi nekih okolnosti. I dobili smo obećanje od ministra da će se nastojati, znači, u narednom periodu da stipendije budu isplaćivane mjesec za mjesec, odnosno da svaka stipendija bude isplaćena na vrijeme u mjesecu koji je odgovarajući. Također dobili smo informaciju da je izdvojeno oko 1,5 milijuna maraka, konvertibilnih maraka iz budžeta za boračke stipendije, to jest broj stipendista koji primaju boračke stipendije je negdje oko 3650 na nivou kantona, i ove godine jesu stipendije, isplata stipendija jeste malo kasnila zbog, naravno, okolnosti koje su desile ove godine. Bilo je tu nekih i žalbi prilikom konkursa za prijavu stipendija za ovu godinu. Međutim, evo, počela je isplata i konkurs za sljedeću godinu, znači, se može očekivati tokom oktobra. Naravno, to je već standardan proces koji ide, znači, konkurs se raspisuje u oktobru i sad procedura koja trajaće nekih 6 mjeseci, kao i do sad. Mi otvorili smo i neka druga pitanja što se tiče studenata, i nastojat ćemo, znači, da u narednom periodu budemo u kontaktu, odnosno da otklinimo sve moguće probleme koji budu nastajali. Naravno, ukoliko bude nekih promjena, mi smo ostavili naš broj, odnosno naš kontakt ministru, i on je obavezao se da ukoliko budu neke promjene, ukoliko budu neke nove informacije, da će nas blagovremeno obavijestiti. Isto tako, mi se nadamo da će budući studenti se nama na vrijeme obratiti ili pismeno formi ili na neki drugi način kako bi mi riješili sve moguće probleme koje nastaju stipendija. Naravno, ostaje još uvijek pitanje kantonalnih stipendija koje ćemo vidjeti da se kako bude proces prolazio, tako ćemo i mi nadgledati taj proces. Unija studenata je tu da radi za studente i naravno mi u suštini ne možemo ništa sami ukoliko studenti nas ne podržavaju, ukoliko studenti nisu okupljeni oko jedne zajedničke ideje.